Kao i svake godine, vrbaski komunalac sklapaće ugovore o rezervaciji pijačnog prostora sa zainteresovanim zakupcima. Javno komunalno preduzeće Komunalac poziva zainteresovane zakupce da će se rezervacija pijačnog prostora obaviti od 1.3. do 31.3. Zakup ostaje isti kao i prošle godine, a od 1. aprila pa nadalje zakup je uvećan 30%. Ugovori će se zaključivati u prostorijama pijačne uprave na Velikoj pijaci subotom i Maloj pijaci sredom u terminu od 7 do 14 časova.